Centar za socijalni rad nastavlja svoju projektnu aktivnost i deci sa smetnjama u razvoju nastavlja da pruža uslugu ličnog pratioca, tako da su svi roditelji iskontaktirani i oni koji su se opredelili da njihovo dete ide redovno u školu, jer su imali mogućnost da se opredele i da deca nastave školovanje online, su u programu i dalje. Trenutno je angažovano 20 ličnih pratilaca, a obuhvatili smo 39 dece zato što je organizovan besplatan prevoz do Anton Skale škole u Staroj Pazovi. Organizacija je za sad uz primjenu svih preventivnih mera, deca i lični pratioci ih poštuju i u saradnji smo sa školama i u svakodnevnoj komunikaciji, tako da sve zavisi od epidemiološke situacije. Mi se iskreno nadamo da ćemo sa uspehom i ovu projektnu aktivnost realizovati.